jedan od najbrutalnijih zločina agresije na nezavisnu Republiku Bosnu i Hercegovinu tokom 92. 95. izvršen je nad porodicom efendije Hasiba Ramića u Semizovcu kod Sarajeva. 28. maja 93. u Semizovcu Hasib efendija Ramić gledao je svojim očima kako mu srpski zločinci kolju jedno po jedno od 4 malodobne djece, a potom na isti način uzimaju život njegovoj supruzi Šefiki, te na posljedku i njemu. Najstariji sin Muhamed imao je 13 godina, kćerka Meliha 10, sin Ahmed 4, a najmlađa Amina samo 1 mjesec života. Hasib efendija imao je 39, a supruga Šefika 34 godine života. Hasib efendija Ramić imao je šansu da se spasi, ali nije htio ostaviti džematlije. Govorio je: dok u Semizovcu postoji i jedan musliman, moje mjesto je sa njim. Mogu nam uzeti živote, ali dušu nikada. Grižnja savjesti jednog od semizovačkih Srba bila je razlog da se uopće pronađe grobnica porodice Ramić. Anonimni Srbin negdje iz istočne Bosne poslao je poruku da je porodica efendije Ramića zakopana pored magistralnog puta na 5. kilometru od Semizovca prema Olovu. Danima se tragalo za ostacima tijela. Kada se već razmišljalo da se odustane od pretrage, cucla male Amine, pronađena u blatu pored rijeke Ljubine, otkrila je da se u blizini nalazi i grobnica. Ubrzo su pronađena tijela. Ekshumacija je izvršena 17.10.96. godine. Kao imam, dženazu je klanjao Reisul Ulema, dr. Mustafa Efendija Cerić, koji se tom prilikom prisutnima i obratio i između ostalog rekao: cilj neprijatelja bio je uništiti džamije, medrese i njihove službenike. Mi ispraćamo danas jednog od naših kolega koji nije htio napustiti svoj džemat i svoju džamiju po cijenu da bude ubijen. Obraćam se rahmetli Hasib efendiji s molbom da i svim šehidima prenese poruku da u Bosni još ima džamija i munara, još medresa i čuće se ezan do sudnjega dana. Dovu na kaburima koji su uz Semizovačku džamiju proučio je Naibu Reis efendija rahmetli Hafiz Ismet efendija Spahić. Bio je to kraj ovog tužnog semizovačkog popodneva. 6 kabura imam Hasib efendije i njegove porodice ostaće kao trajno podsjećanje na jedno vrijeme kada su dušmani na najzvjerskiji način činili genocid nad Bošnjacima. Ti kaburi, kao i 1000 drugih, bit će ujedno i pouka da ne dozvolimo da nam se slično ikada ponovi. Hasib efendija Ramić rođen je 1954. u Šeheru kod Kalesije. Kazi u Srebegovu medresu je završio 1975. i odmah se zapošljava kao imam u džematu Kula grad. Uz aktivan imamski rad, Hasib efendija završava orijentalistiku na Prištinskom univerzitetu. Njegov uspješan rad na Kula gradu zasmetao je komunistima, pa je Hasib efendija 1984. morao napustiti to područje i prelazi u Semizovac kod Sarajeva, gdje također na imamskom radu postiže odlične rezultate. Tu ostaje do 93. do momenta kada su ga sa porodicom ubili četnički zlikovci. U znak sjećanja na ovu porodicu i tragediju, ubijstvo, zločin, škola u Semizovcu nosi ime porodice Ramić.